Merita Subašić-Šabanović rođena je u Baru gdje je stekla osnovno muzičko obrazovanje. Srednju muzičku školu Vasa Pavić završila je u Podgorici, a muzičku akademiju na Cetinju sa najvećom ocjenom u klasi profesora Vladimira Bočkarijova. Tokom školovanja nastupala je i na domaćim i međunarodnim takmičenjima i osvajala prve nagrade. Zapažene koncerte imala je na Barskom ljetopisu i u drugim gradovima Crne Gore, a kao korepetitor nastupala je u Albaniji, Kosovu i Austriji. Živi i radi u Ulcinju gdje predaje u nižoj muzičkoj školi. Nam je drugi zajednički nastup. Prvi nam je bio u Ulcinju, spreman program, sređeno i onda smo odlučili u Baru da i ovdje publika čuje šta imamo da kažemo. I kako je došlo do te saradnje? Pa taj festival koji se organizuje u Ulcinju su nas pozvali da, u stvari oni su nas i spojili, da napravimo duo, pošto je još... Koji festival je u pitanju? Festival Vivo, koje organizuju naše dvije koleginice uz pomoć još jedne koja nije iz naše branše. I faktički su nas one spojile, pošto ovo je druga godina tog festivala i još uvijek je to tipa da domaće umjetnike, to jest muzičare iz Ulcinja, promovišu. I kada se održava taj festival? Krajem svakog mjeseca, od decembra do maja, kraja maja. Tako. I ovo je bio, dakle, jedan lijep povod i način da se napravi jedan ovakav duo koji nije baš uobičajen. Da, one su nas u stvari ispojile. Tako da one su nam koncipirale ovaj nastup zajednički. Mi smo već, Kristina je program osmislila koji ona već radila i ja sam ispratila. Da, i za koji repertoar ste se opredijelili? Šta nam o tome možete reći? Pa tu ima svega pomalo. Operskih arija, domaćih autora, ruskih romansi. Tako da šarenolik je i za svačiju dušu i za svaku publiku. Da svak može da odsluša. Vi ste do sada uglavnom solo nastupali, je li tako? I kako je ovo iskustvo? Pa, šta za vas znači kao umjetnicu? Pratila jesam solo pjevače, što domaće, što ljudi sa strane koji su dolazili, eto sada ih ne nabrajam, da se ne hvalim, ali u svakom... Nije bilo u ovom obimu, je li tako? Jedan je bio ovakav koncert, sad ovo već je malo ozbiljnije, malo iskusnije, jer sve to s godinama sazrijevamo i mi kao umjetnici, tako da za mene lično veliki korak naprijed posle malo duže pauze. Radim u nižoj muzičkoj školi u Ulcinju, tamo i živim, tamo sam osnovala porodicu, tako da trenutno je to to. Dakle, vraćate se na scenu poslije nekih porodičnih obaveza? Da, nakon pune 4 godine u Baru da nastupam. I na što ste se fokusirali, šta je za vas u nekom narednom periodu u planu? Koje je usavršavanje i kakvi su uopšte planovi? Planova ima puno, a evo, najrealnije je nastavak saradnje sa Kristinom. Oh,
Kristina Spasić-Dragović rođena je u Baru, student je završne godine Muzičke akademije u Novom Sadu. Iako ima tek 24 godine, iza nje su brojna takmičenja i nagrade. Između ostalih, dobitnica je specijalnog priznanja za najperspektivniji vokal na međunarodnom takmičenju u Rumi, a laureat je i takmičenja u Moskvi i Osijeku. Osvajala je niz prvih nagrada i na brojnim drugim festivalima u zemlji i inostranstvu. Jedna je od najtalentovanijih studenata za što je dobila stipendiju iz fonda operske pjevačice Melanije Bugarinović i Bečkog univerziteta za pohađanje master klasa i rada sa tamošnjim najeminentnijim profesorima i poznatim operskim pjevačem iz Španije, Romanom Vargasom. Prvi mi je nastup u Baru, tako da sam posebno emotivno doživjela ovaj večerašnji nastup. Inače, nastupili ste na festivalu Vivo, da li je i prije toga bilo nešto i šta za vas znači, evo kao gotovo svršenog studenta, šta znači scena i uopšte mogućnosti da nastupate zajedno sa Meritom? Ja, sasvim je slučajno došlo do spoja nas dvije i mogu reći da sam jako srećna što je došlo do toga. Posebno sam emotivno vezana za Crnu Goru, za Ulcin, tako da mi je stvarno bilo zadovoljstvo da krenemo sa tom saradnjom koja će se sigurno nastaviti. Recite nam kako ste odabrali repertoar i šta je ono što vi posebno preferirate i čime se bavite? Pa što se tiče programa, mogu izdvojiti jednu kompoziciju iz večerašnjeg programa. To je definitivno arija Sestra Anđelike iz istoimene opere. Posebno volim da pevam Puccinija, Verdija, to su mi neki omiljeni kompozitori koji mi prosto leže i pronalazim se u njima. Koncertu u dvorcu Kralja Nikole u Baru prisustvovala je i poznata crnogorska sopranistkinja i direktorka Barske muzičke škole, magistar Aleksandra Vojvodić-Jovović, čija je učenica bila Kristina Spasić. Prenijela nam je utiske sa koncerta. Izuzetno mi je drago i vrlo emotivno sam prihvatila ovaj koncert, saslušala moju divnu bivšu učenicu koju sam predavala negdje kroz nižu muzičku i srednju muzičku školu i mogu da vam kažem da je večera zaista zablistala svojim prelipim glasom, svojim glasovim mogućnostima i već to se vidi da je to jedan odškolovani glas. Sa vrlo teškim repertoarom večera se predstavila našoj publici i ja iz punog srca mogu reći da sam večeras zaista uživala, presrećna što se negdje ostvarila moja želja da jednog dana svoje učenike slušam iz prvog reda i uživam u ovoj predivnoj umjetnosti. I da podstaknete da se što više mladih bave operom ili tako i solo pjevanje. Naravno. Što je bila vaša uvijek želja i namjere? Pa naravno, to je jedna od najljepših umjetnosti, opera je najljepša, među najljepšim umjetnostima i divno je kada se naša omladina bavi tako jednom lijepom umjetnošću i nadam se da će u budućnosti biti ih sve više, a ima ih zaista dosta. Profesorica klavira Merita Subašić-Šabanović i sopranistkinja Kristina Spasić-Dragović predstavit će se publici i u drugim gradovima Crne Gore, kao i na predstojećim ljetnim muzičkim festivalima.